Uveren sam da će Novi Pazar vrlo brzo postati regionalni košarkaški centar sa organizacijom i kvalitetom za primjer mnogima, rekao je za televiziju Jedinstvo novoizabrani predsjednik ovog kluba Faris Agušević. Sa mnogo ambicija i motiva prihvatio je funkciju čelnog čovjeka ovdašnje košarke. U nekoj priči se našao ovdje da pomognem gradu, da pomognem košarci i pre svega našoj deci. Tu je dobar tim. Tu su momci svi sa srca dali svoj maksimum, to me najviše i navelo da uđem u ovoj priči, jer ni malo priča nije naivna, biti predsjednika nisam u ovoj branži je za mene jedno veliko sad iskustvo. Ne krije predsjednik Novog Pazara da su ambicije velike te da ga prosek nikako ne zadovoljava. Pa lično očekujem u tome sezone da uđem u KLS, eto to mi je želja. Zato sam i ovdje, prihvatio sam neke stvari, uzeo sam teret na sebe. Nisam sam, imam tu još dva prijatelja koji su uz mene. Moram da i napomenem da je tu moj prijatelj poslovni Jaško Međedović, firma Barbosa, i Ismet Kurtanović, IK Group, građevinska firma. Znači, daćemo maksimum što se nas tiče, tih finansijskih sredstava ćemo obezbeđivati što je neophodno da bi se takmičenje jedno vodilo u pravom smeru kako zahteva ova sadašnja liga. To smo obećali i gradonačelniku da što se tiče finansijskih sredstava neće biti problema. Očekujemo od momaka da se odazovu u tom našem delu. Agušević želi Novi Pazar u vrhu, u svakom smislu, a pobjeda protiv Napretka iz Aleksinca je samo prvi korak. Normalno apetiti rastu i tu smo na sednici upravnog odbora donijeli jedan lijep zaključak da moramo ići ka vrhu i imamo, puni smo tih pozitivnih energija da se to i primeni u delo. Znači sad nam dolazi u nedjelju u 5 sati dolazi nam Napredak iz Aleksinca, čvrsta ekipa, mislim da će momci dobiti to bez problema, ali potreba nam je maksimalna podrška publike, znači karte se ne naplaćuju, molim građane, pre svega decu, košarkaše, da dođu da pobedimo. Inače, Novi Pazar u nedjelju od 17 časova u dvorani Pendik u okviru 6. kola druge lige dočekuje Napredak Bosforus. Plavi su trenutno sa 8 bodova na deobi treće pozicije, dva manje od vodeće Slobode.